Savjet ministara BiH prihvatio je prijedlog Evropske komisije da 42 miliona i 240 hiljada evra iz IPA fondova namijenjenih za 11 projekata, čija realizacija ne ide planiranom dinamikom, usmjeri za saniranje posljedica poplava. Za iste namjene BiH će se i kreditno zadužiti. Dobili smo ponudu, odnosno pristup 57 miliona dolara sredstava, hitnih sredstava za sanaciju poplava, to je to sredstva po IDA uvjetima, znači to su sredstva koja su sa 10 godina grace perioda, 35 godina i uz kamatu od 1,25%. Znači da omogućimo da se pregovara i da ta sredstva budu dostupni. Da li se moglo ranije djelovati i spriječiti ili bar dijelom ublažiti katastrofu? Možda i jeste da je u BiH proglašeno vanredno stanje, ali to se nije desilo jer to nisu zatražile obe entitetske vlade i vlada Brčkog distrikta, niti koordinaciono tijelo koje je jedino za to nadležno, a koje nikada nije uputilo takav zahtjev, niti se sastalo za vrijeme poplava. Na pitanje koje je vršio opstrukciju i da li su to ministri u Savjetu ministara iz Republike Srpske, Bevanda nije želio da odgovori. Treba učiniti sve da što manje politike udrobimo u sve ovo. Moje je da se bavim operativom i da pokušam profesionalno, ljudski iznijeti sve ovo. Vjerujte, nije nimalo lako, ali... Kakva atmosfera vlada u Savjetu ministara BiH dovoljno govori i činjenica da se nisu mogli dogovoriti ni o proglašenju dana žalosti za sve žrtve stradale u poplavama na teritoriji cijele BiH.